Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorom Kraljevine Norveške Arne Sanes Bjørnstadom o saradnji dveju zemalja, posebno u svetlu nedavne posete norveške premijerke Erne Solberg, kao i o situaciji u regionu. Predsjednik Vučić je istakao da su bilateralni odnosi Srbije i Norveške dobri, izrazivši posebnu zahvalnost zbog velike novčane i ekspertske pomoći koja Norvešku svrstava u najveće donatore Srbiji. On je izrazio nadu da će dobri politički odnosi podstaći i veću privrednu saradnju dveju zemalja, pre svega nove norveške investicije. Ambasador Bjørnstad je izrazio spremnost Norveške da na različite načine pomogne Srbiji na evropskom putu kroz podršku neophodnim reformama, održivom ekonomskom rastu i stabilnom društvenom razvoju. Predsjednik Vučić je u razgovoru sa ambasadorom Bjørnstadom istakao da je Srbija posvećena miru i stabilnosti u regionu i da upravo zbog toga u dijalogu sa Prištinom teži postizanju stvarnog kompromisa i trajnog rešenja, ali koji podrazumeva uvažavanje naših državnih i nacionalnih interesa.